Jutro još dve informacije koje se tiču školskog sporta. Trebinje i otvorena pozornica Koloseum, vidjet ćete sada, bili su domaćini svečanog otvaranja prvog u istoriji evropskog prvenstva za srednjoškolce, koje se održava u Trebinju od 22. do 27. maja. Predstavljanjem zastava učesnica i koncertom Rock Simfonije svečano je otvoreno takmičenje na kome Srbiju predstavljaju gimnazijalci, devojke i dečaci iz Beograda i Požarevca. U otvorenoj dvorani Koloseum mladi sportisti napravili su fenomenalnu atmosferu kada su uz rock muziku organizovali voziće i kretali se u krug. Na jednom mestu čuli su se osmesi i zaista je bilo sjajno vidjeti ruku pod ruku Čehinje, Srbe, Moldavke, Crnogorci, Makedonce kako zajedno uživaju. Prisutnima se obratio Željko Tanasković, predsjednik Evropske federacije školskog sporta, koji je pozdravio decu gradonačelnika Mirka Ćurića i ministarku porodice i sporta Republike Srpske Selmu Čabrić. Ministarka Selma Čabrić na svečanoj večeri uručila je prigodne poklone Željku Tanaskoviću i generalnom sekretaru Beogradske asocijacije za školski sport Slobodanu Đuriću. Ona je poručila da se nada da će u Republici Srpskoj narednih godina biti još ovakvih manifestacija koje spajaju mlade i šalju poruke mira. Inače, posle tri dana takmičenja, gimnazijalke Beograda sa tri pobede u svojoj grupi obezbedile su plasman u polufinale. Naše devojke zatim pobedile su dakle Čehinje u borbu za medalju, ulaze bez izgubljenog seta kod dečaka. Požarevljani su ostvarili dve pobede i jedan poraz, dok Beograđani imaju dva trijumfa i dva poraza i danas će biti poznato da li će se i oni boriti za medalje. Glavni delegat Evropske federacije školskog sporta, Goran Ivković, ističe da je organizacija besprekorna. Dakle, vidimo sjajne kadrove iz Trebinja sa otvaranja ovog prvenstva. Ovo su kadrovi i sa utakmice beogradskih srednjoškolki koje su dakle izborile plasman u samu završnicu i želimo im puno sreće i uspeha. A sada ćemo vidjeti kako je bilo u Beogradu protekle nedelje kada je u hali Ranko Žerevica, kada su održane male olimpijske